Moram reći da do sada nismo imali prijavu iz Splita, pa evo, naša prva Splićanka danas na pozornici ove tri godine, Marija Dragošević iz 3. gimnazije Split, mentorica Ana Oreb. Molim jedan aplauz, odobrenje. Pozdrav svima, moje ime je Marija Dragošević, dolazim iz Splita, iz Prirodoslovno-matematičke gimnazije, poznate kao splitski MIOC. Sada ću vam predstaviti svoju HTC slagalicu. HTC s Omnium nije samo mobitel iz budućnosti, već je zapravo mobitel iz snova, kako sam naziv kaže. On zbog svog inovativnog dizajna, praktičnog i jednostavnog te inovativnih funkcija prilagođava se svakom korisniku. Dizajniran je u obliku male rastezljive pločice, dimenzija 4x5 cm, te se ponaša kao da je od gume. Upravo zbog toga je neuništiv, znači otporan je na ogrebotine, padove, vodu i prašinu. On zapravo poprima oblik mobitela kada se ta pločica raširi. Može biti veći, a može biti manji, ovisno što nam treba. Kada se raširi kao okvir, u tim rubovima se nalaze mikroprojektori koji projiciraju sliku i ima mogućnost holografske projekcije. Za boju i odsjaj to mi sve sami biramo. Smatram da u budućnosti će mobiteli još i više odražavati našu individualnost i da ćemo tako sve sami moći izabrati. Iznimno je lagan jer su sve komponente mikroveličine. Sada ćemo vidjeti na videu kako bi se taj okvir stvarao. Nema bolje kamere od ljudskog oka i to želim naglasiti. Dvije kamere smještene na suprotne rubove mobitela koje su zapravo i prednja i zadnja kamera u jednom jer prolaze kroz cijelu stjenku mobitela. Tako da straha ni u 2047. za selfije nema. No glavna inovacija je zapravo Somnium teleskop koji možemo promatrati udaljene galaksije, zvijezđa, planete i slično, upravo zbog tog mikroteleskopa koji je ugrađen u njega. Istraživanje svemira zapravo nikada neće biti lakše. Sigurnost uređaja Somniuma se odlikuje time što je dovoljan samo jedan pogled da prepozna svog korisnika očitavanjem rožnice. No zapravo glavna inovacija je sigurnost korisnika. Somnium vrlo dobro prepoznaje glas i prepoznaje pozive u pomoć i isto tako pad vitalnih funkcija. Ako je korisnik u opasnosti, on će to prepoznati i alarmirati policiju, hitnu pomoć ili druge potrebne službe. Kvaliteta života i danas vidimo da ubrzani tempo života, stres, nezdrava prehrana, manjak tjelovježbe, sve to utječe na kvalitetu našeg života, te mi često zanemarujemo sve te simptome. Somnium će zamijeniti razne medicinske uređaje tako što će mjeriti našu tjelesnu temperaturu, razinu šećera u krvi, krvni tlak i otkucaje srca, te na taj način poboljšati naše zdravlje. On može i očitati količinu ugljičnog monoksida i ostalih štetnih plinova, te tako spriječiti smrt i ako osjeti da su vitalne funkcije oslabljene, on isto tako poziva pomoć. Proširena stvarnost, još jedna mogućnost Somniuma koji zbog svog fleksibilnog dizajna se prispoji na naočale te postaje uređaj za proširenu stvarnost. On stavlja komponente virtualnog u percepciju čovjekovog stvarnog svijeta te tako možemo biti vrlo lako dio video igrice, možemo putovati svijetom, a isto tako vizualizirati nekakve složene nacrte i projekte praktički u našem dnevnom boravku. I zadnja stavka je povezivanje. Somnium Connect je aplikacija koja nam pomaže da se povežemo s drugim korisnicima Somnium mobitela tako što mi postavimo svoje podatke i ono što želimo da i drugi korisnici vide, te kada prođemo pored nekoga koji ima takav mobitel, pokaže se taj virtualni profil i možemo dalje komunicirati s tom osobom.
Kao što HTC već dugo godina ima ovaj moto, smatram da Somnium ga isto tako dobro odražava i da teži inovativnosti i kvaliteti samog mobitela. Eto, hvala. Puno hvala na vašoj pažnji.